Zainteresovani diplomirani poljoprivredni inženjeri za stočarstvo i živinarstvo, poljoprivredni inženjeri za proizvodnju bilja, agroekonomisti, stočarski tehnolozi, tehnolozi zaštite bilja, ratarski tehnolozi, povrtarski tehnolozi, vinogradarski tehnolozi, cvećarski tehnolozi i tehnolozi poljoprivrednih melioracija, koji se nalaze na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje Republike Srbije, moći će da do 19. septembra konkurišu kod Ministarstva poljoprivrede, trgovine, šumarstva i vodoprivrede, koje će organizovati obuku u poljoprivrednim, savjetodavnim i stručnim službama na teritoriji Republike Srbije od 20. do 29. septembra. Diplomirani inženjeri poljoprivrede će u 4 dana proći obuku kroz 3 modula: savjetodavne veštine i tehnike, sticanje znanja u oblasti programa podsticajnih mera države za unapređenje poljoprivrede i sticanje veštine prezentacije benefita pri korišćenju kredita u oblasti poljoprivrede i procena potreba poljoprivrednih proizvođača. Svi zainteresovani diplomirani inženjeri poljoprivrede mogu se javiti poljoprivrednoj, savjetodavnoj i stručnoj službi koja je najbliža mestu njihovog prebivališta. U slučaju Inđijske opštine, to je savjetodavna služba u Rumi, koja se nalazi u Železničkoj ulici ovog mesta na broju 12. Prijava se vrši telefonskim putem najkasnije do 19. septembra, a provera dokaza o ispunjenosti uslova za učešće u obuci će se vršiti neposredno pre početka obuke od strane poljoprivredne, savjetodavne i stručne službe u kojoj se obuka sprovodi. Dokaz koji je potrebno poneti sa sobom je diploma ili uverenje o završenom fakultetu. Na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje u Inđiji u ovom trenutku je 21 poljoprivredni inženjer različitih struka, ima ratara, stočara, voćara, vinogradara i jedan prijavljeni inženjer 6. stepena stručne spreme prehrambene struke. Nezvanično saznajemo da ima još poljoprivrednih stručnjaka, ali nisu evidentirani u Nacionalnoj službi. Nakon sprovedene obuke, polaznici koji polože test stiču mogućnost da učestvuju u programu podizanja nivoa poljoprivrednih kapaciteta u Republici Srbiji kroz projekat angažovanja asistenata poljoprivrednih savjetodavaca u saradnji sa poljoprivrednim, savjetodavnim i stručnim službama za ovu i 2012. godinu, koju sprovodi Ministarstvo poljoprivrede, trgovine, šumarstva i vodoprivrede u cilju podizanja poljoprivredne proizvodnje u Srbiji i nivoa informisanosti poljoprivrednih proizvođača. Za sve dodatne informacije, zainteresovani se mogu javiti ministarstvu. Ovakve šanse da ministarstvo nudi posao celoj struci u jednom trenutku ne pruža se često. Zato je treba iskoristiti i na taj način valorizovati godine provedene sa knjigom u ruci i znanje koje je stečeno na taj način.